Prvo osnovno javno tužilaštvo u Beogradu je po službenoj dužnosti formiralo predmet u vezi sa događajem u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar od 3. maja 2023. godine kada je dečak 13 lišio života 10 osoba, ranio još 4, od kojih je jedno preminulo. A kako bi se utvrdilo da li se u radnjama MK majke maloletnog dečaka ubice stiču elementi krivičnog dela, zapuštanje, zlostavljanje maloletnog lica? Tužilaštvo je policijskoj upravi za grad Beograd uputilo zahtjev za prikupljanje potrebnih obaveštenja, kojim je naloženo da se sasluša osumnjičena MK, da se obavi razgovor sa pedagogom i psihologom zaposlenim u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar, kako bi se preduzele sve druge mere i radnje potrebne za potpuno utvrđivanje činjeničnog stanja. Također, Gradskom centru za socijalni rad naloženo je da se izvrši dijagnostička procjena funkcionisanja porodice dečaka ubice i u tome dostavi izveštaj tužilaštvu, kao i da utvrdi se da li se navedena porodica odranije nalazila u evidenciji tog organa. Nakon što tužilaštvu budu dostavljeni izveštaji policijske uprave za grad Beograd i Gradskog centra za socijalni rad, javnost će bez odlaganja biti obaveštena o daljem toku postupka u donetim odlukama. Saopšteno je iz Pravnog osnovnog tužilaštva u Beogradu. Učenik 7. razreda Beogradske škole Vladislav Ribnikar 3. maja je u školu ušao sa očevim pištoljem. Kobnog dana ispalio je hice u pravcu čuvara škole Dragana Vlahovića, a potom usmrtio dve dežurne učenice. 13-godišnjak se zatim uputio ka kabinetu istorije gdje je ubio 6 školskih drugara, a ranio također 6 učenika i nastavnicu istorije. Ubrzo nakon zločina, otac dečaka, Vladimir K., su stavljene lisice na ruke, a na teret mu se stavlja krivično delo, teško delo protiv opšte opasnosti. Za ovo delo, kako navodi advokat Nikola Ristović, maksimalna kazna, koja je zaprećena, je 12 godina robije. Ukoliko je nastupila teška telesna povreda nekog lica ili imovinska šteta velikih razmera, učinilac će biti kažnjen zatvorom od 1 do 8 godina. Međutim, ukoliko je smrt nastupila od jedne ili više osoba, učinilac će se kazniti zatvorom od 2 do 12 godina, kaže Ristović.